Prije godinu dana smo rekli da u Zagrebačkom holdingu, koji ponavljam, je trebao hitno financijsko restrukturiranje, što je napravljeno na način da su, znači još jedno, refinanciranje duga znači da dug koji smo naslijedili, novac koji je potrošila prethodna vlast, mi samo tražimo više vremena da taj novac vrati. Znači mi nismo, novi krediti su bili manje od 10%, što se tiče holdinga, a više od 90% je naslijeđeni dug holdinga, koji je bio oko 5 milijardi kuna. U tom smislu financijsko restrukturiranje je završilo, isto tako smo rekli prije godinu dana da je 700 radnika bilo viška i ti 700 radnika koji su više u administraciji više ne radi u Zagrebačkom holdingu. Znači u godinu dana je taj cilj isto tako postignut i zbog tog financijskog restrukturiranja, zbog svih stvari koje smo obećali napraviti i koje su napravljene, je nakon dugo vremena podignut rejting Zagrebačkog holdinga i Grada Zagreba i od S&P-a i od Moody's-a u odnosu na 2001. godinu, tako da očito da ono što radimo ima na neki način i pozitivne ocjene od financijskih i drugih institucija. Znači, još jedno ću ponoviti, nakon 3 godine gubitka očekujem da 2002. godinu Zagrebački holding završi sa pozitivnim rezultatom.